Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Catherine Ashton danas počinje posjet u Balkanu u okviru koje će posjetiti Sarajevo, Beograd i Prištinu. Eštonova će kasno večeras stići u Sarajevo i sa zvaničnicima u BiH sastaće se sutra ujutro. Prva posjeta Eštonove regionu biće prilika da se prenesu poruke Brisela, prije svega političarima u BiH, o tome kako Unija vidi i želi da vidi državu Bosnu i Hercegovinu. Njena posjeta BiH nakon usaglašavanja detalja novog europskog pristupa Bosne i Hercegovini sa španskim predsjedništvom jasan je znak važnosti koju stabilizaciji prilika u BiH pridaje zvanični Brisel.